Cijenjen gledatelje, želimo vam dobro večer. Počinje drugi dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku kratak sadržaj. Obilježena godišnjica od otvaranja spomen obilježja borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine Ljiljana na Gradačačkoj koti Bandera. Kretanje migranata kroz Tuzlanski kanton prati se kontinuirano i koordinirano, tvrde upravi policije kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Sa međunarodnog aerodroma Tuzla do 1. augusta prevezeno oko 338.000 putnika. U općini Kalesija u toku izgradnja novih ulica kojim će se riješiti problem saobraćajnih gužvi u samom centru. Završena kulturno-zabavna manifestacija ljetne večeri pod lipama Gračanice. Otvoren jubilarni 25. Sarajevo Film Festival. Vrijeme sutra pretežno sunčano. Na platovu Bandera Koti, koja dominira dijelom sjeveroistočne Bosne i Posavine, nalazi se monumentalni spomenik Ljiljan, podignut svim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji su položili život za odbranu Bosne i Hercegovine. Danas je na ovom lokalitetu upriličeno obilježavanje godišnjice otvaranja ovog spomen obilježja, koje će trajno podsjećati na herojstvo branilaca Gradačca i Bosne i Hercegovine. Uz prigodan vjerski program Historijski časi i učenjem dove za domovinu, danas je na spomen obilježju borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine Ljiljan na koti Bandera u Gradačcu održana manifestacija kojom je obilježena druga godišnjica od njegovog otvorenja. Ovaj spomenik je podsjetnik na herojstvo branilaca Gradačca i Bosne i Hercegovine, rečeno je. Istaknuta je važnost okupljanja na ovom mjestu i prisjećanje na heroje domovine koji su za odbranu zemlje dali svoje živote. Želim da sa dubokim poštovanjem poklanjanjem ove dove i ovim našim današnjim okupljanjem naglasim obavezu sadašnjih generacija da moramo uložiti dodatne napore u prevazilaženju nekih naših međusobnih sukoba i teškoća i da u svakom momentu i u svakoj situaciji moramo imati na umu naše šehide i njihovu i našu borbu za današnju Bosnu i Hercegovinu. Naše je da nastavljamo borbu koja nikada neće stati. Zajedno u safu, zajedničkim snagama, gradeći ovaj narod i zemlju. Vjera je ono što nam može pomoći u toj borbi, da odgojimo čestite i poštene građane ove zemlje, da odgojimo vrijedne i darežljive ljude, dobre vakife, dobre saradnike, koji će s Božjom pomoći znati suprotstaviti se svim neprijateljima ove zemlje kad to zatreba, kao i do sada što su učinili. Ne smijemo zaboraviti na poginule, kao ni činjenicu da nijedan borac koji učestvovao u odbrani Gradačca nije prekršio međunarodna pravila ratovanja, kazao je Sadan Imamović, ratni zamjenik komandanta 107. Viteške motorizovane brigade i komandant 213. Viteške motorizovane brigade Armije Bosne i Hercegovine. Neprijatelj je pretrpio veoma velike gubitke u ovoj akciji istok, jer ta akcija izvedena je veoma brzo i uspješno u sadejstvu sa svim drugim jedinicama. Tako je da je tom prilikom oslobođeno oko 20-25 kvadratnih kilometara naše teritorije, a posebno je bilo značajno što se stanovnici Sibovca i drugih okolnih mjesta vratili svojim domovima. U ime muftije Tuzlanskog prisutnima se obratio Sead efendija Seljubac. I u ovoj zadnjoj agresiji i u odbrambenom čitavom, evo koliko je trajao rat, pokazalo se da su je odbranili oni za koje se najmanje očekivalo da će je braniti. Vjerujemo da će tako biti i u budućnosti. Da će uvijek Bosna imati one hrabre koje će stati na njene granice i odbiti svaku vrstu agresije. U prisustvu velikog broja vjernika na platovu ispred spomen obilježja Ljiljan proučena je dova za domovinu i klanjan podne namaz. Manifestaciju pod nazivom Dova za domovinu organizovali su grad Gradačac i Međlis islamske zajednice Gradačac uz podršku boračkih udruženja ovog grada.
Prema zvaničnim podacima, kroz Tuzlanski kanton prošlo je više od 7000 migranata. Uprava policije kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova evidentirala je do sada 22 bezbjednosno interesantna događaja, od čega je 14 sa elementima krivičnog djela, dok su ostali prekršajne prirode. Saradnja sa Uredom za strance u Tuzli i drugim policijskim agencijama je na nivou, saznali smo u upravi policije, gdje redovno zasjeda i štab u vezi situacije sa prolaskom migranata kroz naš kanton. Od početka ove godine u Uredu za strance u Tuzli registrovano je 5.500 migranata koji su prošli kroz Tuzlanski kanton u potrazi za boljim životom. Kretanje ovih ljudi prati se kontinuirano i koordinirano, doznajemo upravi policije MUP-a Tuzlanskog kantona, koja ima dobru saradnju sa ostalim policijskim agencijama i Uredom za strance. Kako tvrde, u pogledu prisustva migranata na ovom području vlada dobra sigurnosna situacija, imali se u vidu da je prošle i ove godine kroz ovaj kanton prošlo njih 7.000. Od tog broja možemo reći da u našem kantonu je zabilježeno, odnosno prijavljeno od strane građana 22 bezbjednosno interesantna događaja u kojima su učestvovali migranti. Svi događaji su rasvjetljeni, što je jako posebno, brzom intervencijom policijskih službenika. Dalje, jako je značajno istaknuti da saradnja sa terenskim uredom u Tuzli odvija se na način da nakon što policijski službenici poduzmu potrebne mjere radnje u saradnji sa tužilaštvom, svi migranti koji su na određen način ogriješili o zakone Bosne i Hercegovine budu predati Uredu za strance, koji izdaju rješenja o pokretanju postupka deportacije, i takva lica se uz pratnju, odnosno uz asistenciju policijskih službenika uprave policije, prebacuju u imigracioni centar u Sarajevo radi daljeg postupka. Migranti se ne zadržavaju, te im Tuzlanski kanton i grad Tuzla služe kao tranzitna ruta. Što se tiče policijskih službenika i naše nadležnosti, a to je održavanje povoljnog stanja sigurnosti, možemo reći da je policija adekvatno opremljena i spremna da odgovori svim rizicima koji su stavljeni pred nas, odnosno svim poslovima i zadacima. Po pitanju migranata poduzimaju se pojačane mjere i radnje. Znači, prisustvo policijskih službenika na mjestima i u vrijeme gdje se očekuje veći priliv migranata, odnosno veći broj migranata, također su pojačane poduzete i druge mjere i radnje. Poduzimaju se i pojačane mjere na kontroli saobraćaja radi uočavanja lica koja vrše ilegalni prijevoz migranata. U prošloj godini, u prvih šest mjeseci ove godine, policijski službenici su pronašli, da kažemo, 20 lica za koje postoje osnovi sumnje da su vršili krijumčarenje ilegalnih migranata, i shodno nadležnostima takva lica su predata Državnoj agenciji za istragu i zaštitu radi daljeg postupanja. Iz MUP-a Tuzlanskog kantona apeluju na građane da prijavljuju sve eventualne incidente vezane za migrante kako bi policija mogla blagovremeno reagovati. U smislu prevencije, upravi policije djeluje i štab za migrante koji u redovnom zasjedanju prati situaciju. Sa međunarodnog aerodroma Tuzla leti se na 16 destinacija u svijetu. Sedmično imaju oko 45 do 48 letova. Zaključno sa 1. augustom sa međunarodnog aerodroma Tuzla putovalo je 338.000 putnika. Međunarodni aerodrom Tuzla potpisan ugovor sa mađarskom niskobudžetnom aviokompanijom Wizz Air ima do 6. mjeseca sljedeće godine. Direktor aerodroma napominje da su trenutno u fazi pregovora o nastavku suradnje sa svojim strateškim partnerom. Vama je poznato da su oni ukinuli, znači, ova 3 leta u toku zimske sezone, 3 destinacije, ali se te destinacije vraćaju u toku ljetne sezone. Nažalost, oni nisu zadovoljni, znači, popunjenošću aviona u toku zimske sezone, i to je jedan od razloga zašto su, znači, ukinuli ova 3 leta. U ovom trenutku, znači, sa međunarodnom aerodroma to zaleti se na 15 destinacija, imamo oko, u stvari, 16 plus Antalija, i imamo, znači, negdje oko 45 do 48 operacija u toku sedmici. U 2019. godini je planirano povećanje putnika za 7-9% u odnosu na prošlu godinu. Izraženo u ciframa, bilo bi to između 610 i 620 hiljada planiranih putnika. I zaključno sa 1. avgustom smo imali negdje oko 338-339 hiljada putnika, što nam daje za pravo da budemo optimisti, znači da ćemo taj naš plan i ostvariti. Ono što sve vrijeme nepotrebno opterećuje funkcioniranje rada aerodroma jeste činjenica da još nije razriješen problem takozvanih divljih parking prostora oko aerodroma, navodi Karas Salihović. Prema nekim analizama, aerodrom zbog toga ima i financijske gubitke koje procjenjuje i do 70.000 maraka. U nastavku dnevnika.
U općini Kalesija u toku izgradnja novih ulica kojim će se riješiti problem saobraćajnih gužvi u samom centru. Završena kulturno-zabavna manifestacija ljetne večeri pod lipama Gračanice. Otvoren jubilarni 25. Sarajevo Film Festival. Vrijeme sutra pretežno sunčano. U općini Kalesija u toku su građevinski radovi kojima se želi preusmjeriti saobraćaj iz strogog centra Kalesije, a od zgrade općine pa do ulice Žrtava formirati pješačka zona. Završetak ove faze očekuje se za manje od 2 sedmice. Nakon toga slijedi treća faza kojom bi ovaj projekat trebao biti okončan. Ovo je kuća Zijada Mršića u Halisijskoj ulici nadomak centra Kalesije. Ovdje je u toku rekonstrukcija dionice puta koji će spojiti ovu ulicu sa samim centrom općine. Pitali smo Zijada koliko to znači njemu i njegovim komšijama. Pa normalno, koji za sve građane je put, infrastruktura je jako bitna, što kažu, bit će nam bliže centar, imat ćemo normalno, što kažu, prije ćemo stići do centra, sad ne, na ovaj put normalno povezuje centar, bit ćemo za 2 minute u centar i normalno, kao i svim građanima, da je nam jako bitno. Rekonstrukcija ovog dijela puta dio je projekta koji je započet još prošle godine. Predviđeno je da se realizuje u 3 faze. U toku je druga, a uskoro bi i ona trebala biti okončana. U toku su radovi po prvom ugovoru u dužini nekih 250 metara priprema se, vidite sami, kolovozna konstrukcija. U nastavku ova je sljedeća dionica, ide i ona je ugovorna, još 150 metara, u vrijednosti cirka 230 maraka. Cilj nam je da se spojimo sada sa ulicom Žrtava Genocida, odnosno na kružni tok, a u kasnoj fazi i izlazak na magistralni put, kako bi se stekli uslovi za malo drugačiju regulaciju saobraćaja u centru samog grada, odnosno sa ciljem da se na jedan način omogući jedan mirniji život u centru, odnosno da se obezbedi jedna pješačka zona. Kada se osigura pješačka zona u ovom dijelu, vrlo je izvjesno da će na ovom mjestu u narednom periodu biti izgrađen trg. Evo kako mještani Kalesije reaguju na ovu mogućnost. Ja sam to čuo, ali sad bilo bi, nije bilo loše. Ništa, ja to ne znam, ja. Pa evo, kad bi Kalesija dobila trg, koliko bi vama to značilo, koliko bi vam bilo drago? Pa bilo bi nam drago, dobro. Bilo bi mi drago da moja opština dobije trg. Radovi na dionici puta u Halisijskoj ulici su u završnoj fazi. Dinamika je pretrpjela određene planove zbog nužnosti izmještanja dalekovodnog kabla i zbog, evo, proljeća loših vremenskih prilika nije moglo se ispoštovati ugovor, ali ovaj dio već u završnoj fazi, on neki za 10 dana će biti završen. Sljedeća faza ide, nastavlja se odmah, ja ne mislim da će vrlo brzo taj dio biti završen. Sve 3 faze projekta kojim se želi rasteretiti centar Kalesije od saobraćaja mogle bi biti završene do kraja godine. Sredstva su osigurana, pa prepreke za ove planove nema, kažu u općini Kalesija. Pokret demokratske akcije Bosne i Hercegovine održao je radno-konsultativni sastanak u Banovićima. Govorilo se o svim aktuelnim političkim pitanjima od općinskog do državnog nivoa. Aktualna politička situacija u Bosni i Hercegovini, stanje u državi, formiranje vlasti, put BiH prema NATO i prioriteti djelovanja pokreta demokratske akcije Bosne i Hercegovine, teme su o kojima je između ostalog bilo riječi na radno-konsultativnom sastanku u Banovićima. Govoreći o energetskom sektoru u Bosni i Hercegovini i značaju energije kao jednom od elemenata suverenosti države, predsjednik PDA BiH Mirsad Kukić pozvao je građane Banovića na homogeno djelovanje, naglašavajući značaj očuvanja rudnika i izgradnje energetskih objekata. Suština i život Banovića zavisi trenutno od Banovićana, od banovičkih rudara i od banovičkih građana. A sve se svodi, to znači, na sudbinu onog iskorištenja resursa koji mi imamo u Banoviću. Predsjednica općinskog odbora PDA Banović Jelzina Pirić govorila je o pripremama za predstojeće lokalne izbore, revidenciji članstva, unutar stranačkim izborima, ali i važnosti rudnika za općinu Banovići. Svi oni koji žele da sačuvaju Banoviće
i život u Banovićima iz bilo kog političkog subjekta su dobri partneri za nas. Prije početka sastanka delegacije PDA BiH položile su cvijeće na centralno spomen obilježje šehidima i poginulim borcima. U ateljeu. U ateljeu Ismeta Mujezinovića u Tuzli otvorena je izložba akademskog slikara Vladimira Tomića. Izložba ostaje otvorena narednih 30 dana, a posjetioci će moći da vide 10 slika, 20 crteža i oko 200 malih crteža. Vladimiru Tomiću, akademskom slikaru iz Brčkog, koji je osnovne i master studije završio na Akademiji likovnih umjetnosti u Trebinju, ovo je prva samostalna izložba u Tuzli. Ovo su radovi moje magisterske izložbe i ciklusa koji je nastao za vrijeme magisterskih studija i poslije magisterskih studija, koje se bave otprilike odnosom između posmatrajućeg subjekta i umjetničkog dijela. I to su radovi koji su nastali otprilike za nekih dvije godine, godinu i po dvije godine, koji se bave problemima znači fenomenologije percepcije i percepcije kao jednog subjektivnog čina. Ovaj mladi umjetnik ističe da kao medij u slikarstvu koristi različite materijale. To same slike i crteže čini posebno zanimljivim i intrigantnim. Koristim sve što služi svrsi. Ako imam da se izrazim na određeni, ako moram da se izrazim na određeni način, konvencionalne boje ili mediji ne pomažu u tome, jer samo me ograničavaju, ja koristim sve što može da uradi posao, tako reći. Opus Noema Noesis se sastoji od slika velikog formata i crteža. Umjetnik je na simboličan način dočarao događaj iz djetinjstva koji ga je inspirisao na stvaranje ovog opusa. Od prilike neka šuma, recimo, mislim, iako nije pejzaž, koja ima određen značaj u mom djetinjstvu, ali ta šuma je povezana sa nekim osjećajima koje sam imao i kasnije i u djetinjstvu i nekako sam povezao sve to. I nešto što je ostalo u nesvjesnom kao vrijednost, kao energija koja preko ovih radova dopuštam da izlazi, da pređe u svjesno i da se kontroliše ili kanališe. Izložba mladog akademskog slikara iz Brčkog Vladimira Tomića u ateljeu Ismeta Mujezinovića u Tuzli bit će otvorena narednih 30 dana. A koncertom Ljetne ljubavne žice završena je ovogodišnja kulturno-zabavna manifestacija Ljetne večeri pod lipama Gračanice, izvještava kolega Fahrudin Kurtović. Ovogodišnja kulturno-zabavna manifestacija Ljetne večeri pod lipama Gračanice nakon niza dešavanja koja su bukvalno promijenila odnos Gračanlija i prema sebi i prema Gračanici u najpozitivnijem smislu koncertom klasične muzike Ljetne ljubavne žice na kome su nastupile Jasmina Šehanović, violina, Majra Isaković, violina, Emanuela Ekmečić, violončelo i glumac Irfan Kasumović kao da je okrunjena kralj krunu. Svima je bilo jako lijepo i svi su se osjećali vrlo ponosno. Ljestvica je visoko podignuta i zaista moramo onako iskreno iz srca se zahvaliti direktoru Bosanskog kulturnog centra Nedžadu Peljti koji svake godine prije svega omogući nama koji se bavimo kulturom i umjetnošću da naš rad naše neke projekte realiziramo i ovdje u Gračanici, koji zaista čini neke nadljudske napore, a s druge strane moram se zahvaliti i Gračanici, dakle i ljudima koji vode ovaj grad, ali i publici koja sve to tako iskreno i čestito prihvati. Najbolji komentar svega onoga što se u Gračanici dešava ovog ljeta staje u tri riječi koje niko, ama baš niko ni u promilima ne dovodi u pitanje. Ma Gračanica je ovo, govore i gosti i Gračanlije i gledatelji i organizatori i izvođači programa. Čas na manifestaciji pod lipama Gračanice će nastupiti trio koji sačinjavaju tri izvrsne, mogu tako reći, izvrsne muzičarke koje su završile Muzičku akademiju u Sarajevu. Imamo dvije magistrice i jednu profesoricu violine. Mi smo ovdje da bismo uljepšali pod lipama Gračanice manifestaciju koja se već svake godine održava ovdje u Gračanici. Tako da smo na poziv našeg dragog direktora PKC Gračance Nedžada Peljte došli da odsviramo, hajmo reći, zabavan program koji će
građani i građanice nadam se prihvatiti na najbolji mogući način. Jasmina, Mira, Emanuela, Irfan su udarili zlatni pečat na tapiju vraćanja ponosa Gračaničkoj čaršiji i VHC-a Gračanica kao nositelja svih tih promjena. Sinoć je otvoren 25. Sarajevo Film Festival u prisustvu brojnih gostiju iz svijeta filma. Jubilarno izdanje festivala otvoreno je svečanom ceremonijom u Narodnom pozorištu u Sarajevu. Nakon svečanosti otvaranja, svjetski premijerno prikazan je film Sin bosansko-hercegovačke rediteljice Ine Stanović, kojim je otvoren jubilarni 25. Sarajevo Film Festival. Predvođeni rediteljicom Tanović, ekipa filma Sin predstavljena je na crvenom tepihu, odnosno bosanskom čilimu, kojim su se sinoć ispred Narodnog pozorišta Sarajevo prošetali i Oskarovci i ovogodišnji dobitnici Srca Sarajeva, Alejandro Gonzalez i Pavel Pavlikovski. Oskarovac Eugenio Caballero također je gost 25. Sarajevo Film Festivala. I brojni drugi glumci, reditelji, filmski stvaraoci iz Bosne i Hercegovine, regiona, Europe i svijeta, među kojima i Oskarovac Dani Stanović, Emir Hadži Hafizbegović, Saša Lošić, Branko Đurić, Nikola Kojo, Alma Prica, bili su dio svečanosti Crvenog tepiha 25. Sarajevo Film Festivala. A Crveni tepih postavljen u čast jubileja festivala, kao i filmskim autorima, umjetnicima i publici, inspirisan je čilimom iz Sarajeva iz 1930. koji se nalazi u zbirci Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine. Na ovogodišnjem festivalu biće prikazano rekordnih 270 filmova u 18 programa iz 56 zemalja. Čak 68 filmova zabilježit će svjetsku, a 12 međunarodnu premijeru. U konkurenciji za nagrade Srce Sarajeva su 53 filma. We are celebrating 25 years. Ovaj festival donosi nove vrijednosti i na taj način poboljšavamo i život lokalne zajednice i Bosne i Hercegovine u cijelosti, te doprinosimo kvalitetu kulturnih dešavanja u cijeloj regiji. Riječi su direktora festivala Mirsada Purivatre, koji je na ceremoniji otvaranja izrazio zadovoljstvo svim prethodnim, a posebno organizacijom, sadržajem i izgledom ovogodišnjeg jubilarnog film festivala. Održava se pod pokroviteljstvom UNESCO-a, jer kako je u pismu istakla generalna direktorica Audrey Azoulay, ovo je festival koji dijeli vrijednosti ove organizacije, promovišući toleranciju i dijalog putem umjetnosti. Već u nedjelju 18. augusta na Sarajevo Film Festival dolazi jedna od najvećih glumica današnjice, Francuskinja Isabelle Huppert, kojoj će biti dodijeljeno Srce Sarajeva. A Sarajevo, kao i prethodnih godina, u vrijeme festivala promijeni svoj izgled i ritam. S obzirom da se radi o jubilarnom izdanju, ove godine je veliki interes publike za sve filmske projekcije. Prema prvim procjenama turističke zajednice kantona Sarajevo, broj turista u augustu i u vrijeme održavanja festivala dvostruko se uveća. U ovom trenutku u Sarajevu boravi oko 80.000 turista. 25. Sarajevo Film Festival do 23. augusta bit će glavno mjesto susretanja filmske industrije cijelog regiona. Dnevnik je završen, cijenjeni gledatelji. Hvala za vašu pažnju, a ekipa koja ga je realizirala želi vam ugodnu i mirnu noć. Bosansko-hercegovački napadač Edin Džeko sinoć je zvanično potpisao novi ugovor sa Romom do ljeta 2022. godine. Džeko se sedmicama povezivao sa prelaskom u Inter i mnogi su bili sigurni da karijeru nastavlja na Meaci, ali je na kraju Dijamant odlučio da ostane u Romi i potpiše novi ugovor sa rimskim klubom. Italijanske medije iznenadio ovaj potez BH napadača jer su bili sigurni da će karijeru nastaviti u Interu. Na kraju se klubovi nisu mogli dogovoriti oko obeštećenja, zbog čega je Džeko odlučio ostati u Romi. Predstavnici rukometnog kluba Sloboda danas su održali preskonferenciju na kojoj je najavljen međunarodni rukometni turnir povodom 60 godina rukometnog kluba Sloboda, a koji će se održati 22. i 23. augusta u Sportsko-kulturnom privrednom centru Mejdan.
Na turnir sa ekipom domaćina snage će odmeriti sastavi Metal Plastike, Oroš Hazija iz Mađarske i rukometnog kluba Ohrid 2013. Na preskonferenciji su se prisutnim novinarima obratili predsjednik upravnog odbora rukometnog kluba Sloboda Isman Šabović, potpredsjednik upravnog odbora Damir Bečirović i pomoćni trener rukometnog kluba Sloboda Nedim Đug. Ovo će nama, ajde, danas imamo jednu prijateljsku utakmicu, to će biti u stvari prva šansa da pokažemo gdje smo i šta smo, ajde, sa pripremama, da li su nam pojačanja adekvatna, da li možemo biti, parirati u Premier Ligi, pošto mi je, ajde, novi učesnik Premier Ligi, i da vidimo gdje se nalazimo na to nekoj međunarodnoj sceni koja je jača i kako se nosimo s tim jačim klubama. Ovaj turnir naravno posvećujemo i svima koji su utkali sebe u rukometni klub i koji su pomagali tokom godina, koji su uvijek bili na neki način uz rukomet kada je bio i u puno lošoj situaciji, tako da pokušat ćemo da to odigramo na pravi način, ali kao što je već rečeno i da testiramo novih 5 igrača na pravi način sa pravim ekipama da vidimo kako izgleda sada Sloboda. Što se tiče pojačanja, mislim da smo stvarno adekvatne igrače doveli, ono što nam je baš bilo potrebno, i na njima isto da se dokažu i uklopi u našu ekipu. U ekipu vlada velika neko prijateljstvo, već stvaramo da kao neki pobjednički mentalitet, i ovaj turnir će biti veliki test za našu ekipu. Sa prihod od prodaje karata bit će uplaćen za pomoć togodišnjoj Neli Habibić i njenom bratu Merzedu i Šinkovića u Novom Travniku, pa su iz kluba pozvali sve ljubitelje rukometa da dođu i svojim prisustvom podrže ovu hvale vrijednu akciju. Sve utakmice bit će odigrane u velikoj dvorani Sportsko-kulturno-privrednog centra Mejdan, a prvi će se u četvrtak od 17 sati tuzlanskoj publici predstaviti sastavi Metaloplastike i Oroš Hazija. Finale je planirano u petak od 18 sati. Palite roštilje s kobasice, primavi pis zabava, može da počne. Mesna industrija, primavi porašje. Želim da doprinesem vladavini prava i funkcionisanju države. Student sam Evropskog univerziteta Brčko Distri. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas u Bosni i Hercegovini sunčano uz malo do umjerenu oblačnost. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab u Bosni istočni i sjeveroistočni. U Hercegovini vjetar jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura između 10 i 15, na jugu zemlje do 20. Najviša dnevna između 28 i 34 stepena Celzijusa. Akcija u Grgapromu. Komode 150, namještaj za odlaganje za dnevnu sobu od 180 maraka. Ekstra niske cijene kuhinja, spavaćih soba, sjedećih garnitura, trpezarijskih stolova i stolica, dječjih soba i kancelarijskog namještaja. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama. Baš Grgaprom Živinice. Zadržava se relativno povoljan utjecaj biometeoroloških prilika na većinu hronično oboljelih. Izvjestan oprez se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu glavobolje i umora. Preporučuje se pridržavanje savjeta ljekara i adekvatno odijevanje u skladu sa očekivanim daljim porastom temperature zraka. Sa
Saobraćaj se na većini puteva u našoj zemlji odvija nesmetano. Od puteva sa aktualnim radovima izdvajamo magistralne puteve Srebrenica-Zin, Olovo-Kladanj-Živinice, Srebrenik-Orašje, Semizovac-Ogorča i Lanište-Ključ. Duge su kolone vozila na izlazu iz naše zemlje na graničnim prelazima Doljani, Gabela Polje, Bosanska Gradiška, Gradina, Gorica, Osuje i Hum. Na ostalim graničnim prelazima promet vozila povremeno je pojačan, ali zadržavanja trenutno nisu duža od 30 minuta. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na saobraćajnicama prema i od mosta graničnog prelaza Brčko Gunja.